Sa 16 glasova protiv i jednim za, odbornici Skupštine opštine Gračanica su na prvoj vanrednoj sednici odbili zahtev Ministarstva administracije lokalne samouprave za ponovno razmatranje pravilnika o opštim uslovima, o parcelaciji, propisima i postupku za izgradnju objekata i izdavanje građevinskih uslova za građevine u nadležnosti opštine iz 2018. godine. Ponovno razmatranje zakonitosti pravilnika koji je Skupština opštine Gračanica usvojila još 2018. godine zatraženo je, kako je naveo predsedavajući Milan Dimitrijević, nakon žalbi nekoliko građana koji su aplicirali za određenu izgradnju, ali su naveli da su pravilnikom narušena njihova prava jer im je onemogućeno dobijanje građevinske dozvole. Nakon žalbi građana, Ministarstvo za lokalnu samoupravu je zatražilo od Ministarstva za zaštitu životne sredine pravnu procenu pravilnika. Odbornik Ljubiša Karadžić, koji je u vreme njegovog donošenja 2018. godine bio predsedavajući Skupštine opštine Gračanica, kazao je na sednici da je on tada donet uz stroge i rigorozne kontrole Ministarstva za lokalnu samoupravu, nakon čega je objavljen i u službenom glasniku Kosova kao važeći. Trebali ste predsedavajući pravnika iz opštine dovedete ovde. Protumači, ja ne sumnjam u vaše izlaganje i obrazloženje odbornicima, ali za ovako nešto, kada je strane Malsa, trebali ste pravnika iz opštine da dovedete ovde i da porazgovara sa odbornicima, odnosno da kaže da li je to u suprotnosti sa zakonom. Predsedavajući Skupštine opštine Gračanica Milan Dimitrijević naveo je da je kosovski ministar administracije lokalne samouprave Eljbert Krsnići više puta optuživao Skupštinu i opštinu Gračanica. Kladu su nekim stvarima koje nemaju veze sa istinom, bez potvrde, i na kraju kada je dobio demant i o same Skupštine i opštine Gračanica, da nije se udostojao da uputi ni izvinjenje. Prema tome ne očekujem ni da dobijemo neki odgovor u vezi sa bilo čim od strane Ministarstva za lokalnu samoupravu. Predsedavajući Skupštine opštine Gračanica je istakao da je ovaj zahtev od strane Ministarstva za lokalnu samoupravu isključivo politički pritisak. Pokušavanje centralizacije apsolutno svega, da se što više veći broj propisa sa lokalne samouprave prebaci na centralnu vlast, što je u suprotnosti sa svim onim čime se mi susrećimo i borimo, i umesto da olakšavamo sami građanima, odnosno opštini, da ide u korist opštine, to ide u totalnu suprotnost. Odbornik iz redova albanske zajednice Granit Gaši, koji je glasao za ponovno razmatranje pravilnika, istakao je da je on diskriminatorski i nezakonit. On je najavio da će se obratiti Ustavnom sudu za ocenu zakonitosti pravilnika. Gaši je istakao da je Skupština opštine Gračanica 2018. godine pokušala da promeni demografsku strukturu. Hteli ste da date naselje Marigona opštini Kosovo Polje. Preduzimali ste mere koje su diskriminatorske za građane. Dimitrijević je, odgovarajući odborniku Gašiju na konstataciju da je opština htela da promeni demografsku strukturu stanovništva, naveo da je to licemerno. Niti smo mi ovde u mogućnosti da menjamo strukturu stanovništva, niti imamo vlast u svojim rukama na centralnom nivou, niti, što bi naš narod rekao, imamo batinu da bi to mogli da radimo. Isključivo radimo onako kako je po zakonu. Kod nas većina odlučuje. Prvoj vanrednoj sednici Skupštine opštine Gračanica prisustvovali su i predstavnici HVOR-a i OEPS-a, a prethodno je održana sednica Odbora za politiku i finansije.